Naš gost ovoga jutra, diplomata i bivši ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, gospodin Darko Matijašević. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro našao. Darko, mi smo već i zaboravili šta su radili visoki predstavnici u Bosni i Hercegovini. Oni se ponašali kao kolonijalni guverneri. Smenili su dva predsjednika, ko zna koliko ministara, politički funkcionera, oni su pravili liste. Ti si učestvovao u svim tim događajima. Najstrašnije je bilo u vreme NATO bombarda. Ti se je vratio iz Brisela gde si bio u NATO ambasador. Šta je radio Westendorf? On je smenio odmah Nikolu Popovića, radikala, jer Bosna u tom stanju nije mogla da dočeka NATO bombardovanje Srbije. Da. Jedan težak period. I mogu reći da sam ja u tom periodu 1998. godine bio šef kabineta ministra odbrane Republike Srpske. To je Manojlo Milovanović, komandant generalnog štaba kod Mladića. Zamjenik generala Mladića u toku rata, komandant Zapadnog fronta. I u tom kapacitetu ja sam imao još jedan zadatak, a to je da budem rukovodilac plana odbrane Republike Srpske. To je u stručnom smislu i ljudi koji se bave vojnom naukom znaju šta to znači, da je to krucijalni dokument koji sadržava sve aspekte odbrane jedne države. Kao takav sam učestvovao u radu Vrhovnog savjeta odbrane Republike Srpske, kojim predsjedava inače predsjednik Republike, gdje su ključni načelnici generalštaba, vojna lica, ministar odbrane, ministar unutrašnjih poslova. Kakva je to bila atmosfera u predvečerje NATO bombardovanja? Lomili su Republiku Srpsku, ranije su bombardovani položaj vojske Republike Srpske. Tako je i počela NATO intervencija u regionu. Da, mi imamo taj jedan kronologiju jednih teških i složenih događaja i to možemo reći da je to bio lomljenje Socijalističke federativne republike Jugoslavije na način kombinovano, kako to kažu stručnjaci, s poljnim kleštima, kleštima i unutrašnjim. Išlo se do te mjere da se onda odlučilo da to postepeno bude raspad kontrolisani sa stanovišta Zapada, Savezne, odnosno Socijalističke federativne republike Jugoslavije. I njenih delova. I njenih delova na način da se to onda doziralo, ta sva pomoć, i vodio se definitivno račun, mi moramo tu biti realni. Strateška procjena još tada Jugoslovenske narodne armije, ja sam u to vrijeme bio mladi oficir, ali na uslovno rečeno relativno visokim pozicijama od 1991. u toku rata, i mi smo imali procjene da definitivno Njemačka kao ključna tada, da kažemo, sila evropska raspadom SSR-a, odnosno tada pridruživanjem istočne Njemačke, definitivno ide u tu ekspanziju. I da bude veća stvar, ta Njemačka, moramo reći, što je vrlo indikativno, nakon svih onih teškoća unutar Bosne i Hercegovine, i to je vrlo složena priča, nakon tog referenduma što su Hrvati i Bošnjaci organizovali 29. i 1. marta 1992. godine, u uslovima, što je jako bitno, kada je već formirana Republika Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Republika Srpskog naroda Bosni i Hercegovine je još formirana 24. 26. oktobra 1991. godine, kada je formirana Skupština Srpskog naroda na način kao odgovor, gdje se vidjelo da će se odlukom tadašnjih organa Bosne i Hercegovine u tim mogućim uslovima doći do... Umjesto učvršćenja samostalnosti Republike Srpske, počelo njeno lomljenje. I ne samo poslije Daytona. Vidite, u samom Daytonu su ugrađeni mehanizmi. Pretili su zločinima, pretili su da će ukinuti SDS kao genocidnu, ratnu partiju. Šta sve se nije dešavalo? Tenkovima su dovodili predsjednike, premijere, sa dva poslanika. Bio to vrlo veliki pritisak. Ali da vidimo kako su predsjednici smenjivani. Nikola Popovića je smenjen upravo 5. marta 1999. godine od strane visokog predstavnika Carlosa Westendorpa. Realna osnova za to je procjena, naravno, formalno pravno je to pokriveno kroz te ine odluke visokih predstavnika. Oni su tu na jedan zlonamjeran način i, moramo reći, nelegalan način zloupotrebili Daytonski mirovni sporazum, njegov aneks 10,
koji se zove aneks o civilnom sprovođenju Dejtonskog mirovnog sporazuma, kojim je ustanovljen visoki predstavnik. On je ustanovljen na način da su strane, a strane potpisnice ne samo Dejtona, nego Dejtonskog aneksa 10 su Savezna Republika Jugoslavija, Hrvatska, tadašnja Republika Bosna i Hercegovina, ali i Federacija Bosne i Hercegovine, Republika Srpska. Te strane su se dogovorile da postoji visoki predstavnik i predložile su njegovo ustanovljavanje, a na način ali da rezolucijama 97. su ustanovljene bonska ovlašćenja, da on možda smeni da, bio sad je, koga. Sad je to drugi otklon. Sad je to ta vješta diplomatija i, nažalost, ta tiha diplomatija. Šta si ti sve doživljavao? Kako su brutalno smenjivani? Drugi predsjednik je Šarović. Da, on je bio dva predsjednika, srpski član predsjedništva. On je dao ostavku tada pod pritiskom afere Orao iz 1993. godine. I da je popravljao avione za Sadama Husein. I da je dostavljeno oružje i tako dalje. Protivno rezoluciji Savjeta bezbjednosti, tada o zabrani bilo kakve trgovine i tako dalje, snabljivanje pogotovo vojnom opremom, materijalom, ali prije toga je slijedio 1993. godine jedan strahoviti, obavještajni i, da kažemo, vojni udar na Republiku Srpsku, kada je razbijen takozvani 410. obavještajni centar, koji je to bio mozak i, da kažemo, informativni centar vojske, upravo sa stanovišta da pruža svu moguću logističku podršku svemu onome što je Haški tribunal i tako dalje i sve te nelegalne aktivnosti navodno vojske Republike Srpske, što je bilo uvertira u reformu odbrane Republike Srpske. I uvijek su kroz te takozvane komunike Savjeta za implementaciju mira vrlo jednog spornog tijela, koji je na osnovu ovoga aneksa 10 formirana na Londonskoj konferenciji 1995. godine 8. i 9. 12. neposredno pred potpisivanje 14. u Parizu okvirnog sporazuma za mir. Englezi su tada tražili, Velika Britanija, to Holbrook piše u svojoj knjizi To End War, znači kraj rata ili završetku rata, kako se moralo naći kompromis da se Britancima u tim velikim geopolitičkim igrama da da napravi određenu konferenciju, a ta konferencija na jedan vrlo suptilan način tog visokog predstavnika predstavila i predložila potom kroz pismo tadašnjeg stalnog predstavnika Ujedinjenog Kraljevstva u UN-u, da to bude zvaničan dokument o kome se raspravlja na Savjetu bezbjednosti. Savjet bezbjednosti se tu ogradio i rekao je samo da pozdravlja da postoji jedno neformalno tijelo. U suštini, Upravni odbor Vijeća za implementaciju mira je jedno neformalno tijelo koji je substitut i on je naslijedio takozvanu mirovnu konferenciju za bivšu Jugoslaviju. Kako je visoki predstavnik postao guverner, kolonijalni vladar? Da. Kroz taj jedan evolucija. Ali nisu smenjivali muslimane. U Hrvati nekoliko puta su bili optuženi za kriminal, bilo je neki pokušaja u Hrvatskoj. Da, Hrvatska samouprava 2002. godine i tako dalje. Ali uglavnom su smenjivani srpski i predsjednici, i ministri, i policajci. I kako je spašena zapravo policija Republike Srpske? Prvo su uzeli vojsku, uzimali su jedno po jedno ovlašćenje. Sljedeći korak je bio uzimanje policije. I čak su najavljivali da će ta policija nova reformisana da uhapsi predsjednika Republike Srpske kao kriminal. Da, to je bio potka je jedna korištena, nevjerovatna, upravo taj jedan, da kažem, diplomatsko jedno izbjegavanje, neću da kažem, jedan politička jedna prevara. Vi napravite jedno nelegalno tijelo koji nije autorizovano od Savjeta bezbjednosti UN-a u jednoj konstelaciji. Mi moramo biti svjesni koje su to i bile konstelacije 96., 97., 98., 9. pa dalje 2000. Tada Savezna Republika Jugoslavija se nalazi u jako teškoj situaciji. Mi generalno Srbi i Srpska država se nalazi u jako teškoj situaciji. Pa onda to dolazimo i do 2000. kada se to lome nekoliko tih konferencija i daju se ovlaštenja nelegalna u suštini kroz te upravne odbore Vijeća za implementaciju mira. Ajmo konkretno. I brutalno tu, moram reći još, po Dejtonskom mirovnom sporazumu, samo dozvolite ovo, da međunarodne snage, mi smo prihvatili vojne međunarodne snage po aneksu 1B i 1A u tom dijelu koji su imali totalnu, da kažemo, jurisdikciju za sve vrste i aspekte vojnog dijela koji je uključivao čak evo, recimo, i pomoć. Tuzla. To je veća NATO baza nego Bond Steel na Kosovu. Tu je centar
NATO snaga. Praktično Republika Srpska i cela Bosna i Hercegovina su bili protektorat. I tako se ponašali predstavnici i civilnih i vojnih snaga. Kako su izgledali razgovori? Jer Pedijaš Daun je, na primjer, bio i u raznim kolonijalnim zemljama, protektoratima Britanije. On je se ponašao od onoga kad je sedeo s Tuđmanom, koji mu je na savjeti crtao kako će podeliti Bosnu na osnovu razgovora s Miloševićem, do toga da je bukvalno pretio svakom da će biti smenjen. Sjećaš se tog perioda? Kako da ne. Ja sam imao mnogo razgovora sa Pedijom Ždaunom. Čekaj, on je gledao s visine kao da smo mi neki urođenici tu. Pa, to je jedan zaista viceroj kolonijalnog profila sa jednim statusom, sa jednim stavom, sa jednim gardom. To je čovjek koji je pripadnik specijalnih vojnih službi Britanije, koji je rođen u kolonijalnoj Britaniji, koji je u tom dijelu došao na jednom talasu Blaira i svega onoga što je 97. godine, to je tranziciji liberalnog i tog zbližavanja sa jednim tim liberalnim konceptom svjetskim i tako dalje. I on je jednostavno u tom dijelu iskoristio i moramo reći, tu je jedan geopolitički naš čak i evropski sukob. Nikada Britanci, nikada Amerikanci nisu dozvoljavali Nijemcima da imaju regionalnu snagu i da preuzmu Evropu i kontinentalnu. I postoji jedna zanimljiva, ja ću vam reći, s obzirom sam radio u NATO-u i 5 godina. Prvi lord britanski, koji je bio generalni sekretar NATO-a, lord Izmi, je čuvenu dao kovanicu. Tada je Eisenhower otišao i preuzeo i postao predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Britanci, njihova filozofija je bila Evropa na način Amerikanci unutra, Rusi moraju ići napolje, a Nijemci moraju biti počinjeni. Uloga Britanije od tog perioda je uvijek bio kontrolni mehanizam toj ekspanziji Njemačke i to je bilo na ovim prostorima 91. 95. 6. 90. I tada radikalno u tom periodu zbližavanja britansko-američkog, a doslovno i Amerika je potom tek od Bushovog prvoga od 93. godine dolaskom Clintona 92. a tek 89. 90. i William Cohen i tako dalje, njegovo nesretanje sa ovdje Veljkom Kadijevićem dolaskom tada u Jugoslaviju radi smirivanja situacija, pokazuje taj otklon da je morala Amerika da preventivno djeluje da bi kontrolisala taj ekspanzionizam Njemačke na prostoru Balkana, ne i cjelokupne Evrope. Evo recimo, Hrvatima nisu dozvoljavali ovu protjerivanje Srba dok nisu preuzeli kontrolu od Njemačke nad Hrvatskom. Onda su došli njihovi generali, oni su sve to organizovali. Jeste, to je MPRI. Znači, tu između ostaloga moram reći da su najpoznatiji američki generali i najveće, da kažem, vojni stratezi su, nažalost, u tome učestvovali i dan danas učestvuju. Čak su uvučavali i sve ove snage od bivše, da kažemo, raspale SSR-a, centralno, da kažemo, azijske snage u toku 91. i dalje ratova. Ono što smo mi ovdje doživjeli, to je doživljeno na način jednom minijaturnom obliku, upravo što je bio scenariju za samu Rusiju. Sav taj geopolitički talas je išao raspadom tog velikog, da kažemo SSR bloka Varšavskog, i ta geopolitička tragedija normalno je da imala nužne posljedice po nas. Sve to je što se dešavao i u rušenju Rusije i rušenju zemalja Varšavskog pakta i arapski proljeće, sve isprobano na našim. Sve na nama. I gledajte, moram reći evo samo taj primjer oko smjenjivanja prvog predsjednika Republike Srpske. To je bilo jako traumatičan događaj. Mi smo imali informacije, ja kao tada član Vrhovnog savjeta odbrane ili rukovodilac plana Republike Srpske, gdje imate sve podatke, i to je jako teško i šokantno kada vi vidite razvoj situacije, kako to stoji prema Saveznoj Republici Jugoslavije. Dobro, vi ste znali da se spremaju za NATO bombardovanje Srbije i da mora i da smene. Mi smo imali tačno detalje. U tom dijelu je smijenjen naš vrhovni komandant koji je bio predsjednik Poplaše. Šta se dešava dalje? Dešava se dalje da mi krajem marta ulazimo 22. Mi smo tačno znali datume i naravno da smo imali konekciju sa Saveznom Republikom Jugoslavijom.
i to je bio jedan izuzetan težak period. Tada to je bio drugi put da Savezna Republika Jugoslavije i Srbi, SFRJ, budu izloženi opciji direktne vojne intervencije, ne samo vazdušnih udara, nego direktno kopnene intervencije. Montgomery C. Meigs, tadašnji komandant SFOR-a, u Bosni i Hercegovini je početkom aprila došao na sastanak najužeg dijela vojnog i političkog rukovodstva, jer smo mi pre toga organizovali Vrhovni savjet odbrane. Ja sam bio u tom timu koji je to napravio i učestvovao. I tu je predsjedavao tada smijenjeni predsjednik Poplašen. Mi nismo prihvatali da je predsjednik Poplašen smijenjen, s obzirom da je rat u Jugoslaviji, da imamo izuzetno tešku situaciju, da imamo koncentraciju snaga na granicama, da imamo problem sa kopnenom intervencijom. I tada je bilo jedan frustrirajući događaj, moram da to ispričam, to više nije tajna i to je general Milovanović iznio iz svojim memoarima i ja na nekoliko konferencija zajedno s njim. Mi smo imali tada planove kako da se odupremo i nesporno da bi Republika Srpska u toj konstelaciji ušla u oružani sukob. Da je bila kopnena operacija protiv Savezne Republike Jugoslavije, Republika Srpska bi u to ušla. Republika Srpska bi učestvovala u kopnenoj intervenciji protiv Srbije? Ne, protiv NATO-a. I general Montgomery Meigs, nakon našeg Vrhovnog savjeta odbrane i dosta teških razgovora, uglavnom već su to počele, vi znate, pripreme za kopnenu operaciju, i on je došao kod nas na sastanak sa načelnikom generalštaba, ministrom odbrane, sa vojnim službama, gdje sam bio i ja prisutan, i sa svojim saradnicima CIA-om i sa rukovodiocima vojnih obavještajnih i pomoćnicima. Tad su bile demonstracije u Banja Luci, oko 5-10 hiljada ljudi se skupilo ispred ministarstva odbrane i on je došao vrlo onako kao ranger, general sa 4 zvjezdice, vrlo neformalan kako to Amerikanci znaju. Skinuo je svoj pancir, završio, ušao je u salu i kratak je razgovor, 5 minuta bio. Ja sam to zapisao, notirao svim i to je ostalo zabilježeno kod nas, u svim analima i u vojnim, da kažemo, strukturama i obavještajnim. Rekao je nama, gospodo, mi znamo kako imate komunikaciju sa Srbijom, šta se spremate. Znamo koje eventualne instrukcije i koordinaciju imate sa Srbijom i Saveznom Republikom Jugoslavijom oko ulaska u rat. Ja ću da vam se predstavim, možda me ne poznajete. Ja sam general 4 zvjezdice, puni general, full general, koji sam komandant svih američkih snaga u Evropi. Drugo, ja sam osoba, komandant koji je zadužen za vođenje kopnene operacije protiv Savezne Republike Jugoslavije. Sljedeće, ja sam osoba, komandant koji je komandno mjesto na Majevici, iznad Tuzle, od Bijeljine, koji sam najbliže Beogradu na 120 km od Beograda. Znam šta radite i šta spremate i želim vam reći vrlo jasno. Dajem rok od 12 časova da obustavite svu mobilizaciju, pokret, dislokaciju jedinica, obaveštajno djelovanje, logističke pripreme, bilo kakvu saradnju sa Saveznom Republikom Jugoslavijom. U protivnom, nakon 12 časova, konzervirat ću Bosnu i Hercegovinu, daću vazduhoplovnu podršku NATO-a i pustit ću doslovno muslimane i Hrvate na vas. Toliko ustao je i ja sam ga ispratio. On je ponovo obukao svoj pancir i otišao. Tada sam ostao sa ministrom odbrane i načelnikom generalštaba i najužim ljudima da vidimo šta ćemo da napravimo. Znači, otvorena intervencija, prijetnja sa rokom od 12 časova. To je samo jedan segment te snage, te sile, tog autoriteta koji su oni crpili, da kažemo, formalno iz ovog aneksa 10 koji je to potpisan, da oni imaju pravo i tako dalje, da učestvuju u stabilizaciji i tako dalje. No velika jedna zloupotreba i konkretno stavljanje u funkciju toga lomljenja sukcesivnog Savezne Republike Jugoslavije, potom Republike Srbije. Hvala vam najlepše, gospodine Utjašević. E sad, samo za kraj, da li Kristijan Šmit, nekadašnji ministar poljoprivrede Nemačke, želi da iskoristi bonska ovlaštenja da, kao što su nekada smenjivali istaknute funkcionere Republike Srpske, to ponovi, što nije radio Valentin Incko, jer je rekao da su prošla vremena na bonskih ovlaštenja. Veliki je strah od njegove akcije i Nemačka stoji za nje. Mislim da su promijenjene okolnosti koje su postojale u tom periodu
tadašnjeg statusa Srbije i Srba i Savezne Republike Jugoslavije. Mi govorimo o periodu od 2000. godine, 2002. pa do 2000. sada dalje, do 6. i dalje. Tada je Pedi Ešdaun je 2006. otišao. A ja vam mogu reći, na osnovu sasvim pouzdanih informacija i mnogih brojnih razgovora, tada sam bio ministar unutrašnjih poslova i pričao sam i u Sjedinjenim Američkim Državama sa najvišim zvaničnicima. Tada je doslovno saopšteno nama u Bosni i Hercegovini Srbima da se promjena kursa i nacionalnog interesa Sjedinjenih Američkih Država fokusira na Srbiju. Na odcjepljenje, tada razdruživanje mirno Crne Gore i Srbije 2006. godine, na pitanje Kosova, da Bosna i Hercegovina nije u fokusu i da se nakon toga okrećemo tim evropskim i tako dalje drugim pitanjima, no moramo reći da je definitivno tada taj atlantizam otišao svojim dalje tokom, ovo što ste spomenuli, da se počela baviti Amerika, odnosno NATO pakt, sa svim ovim proljećima i sa obuzdavanjem Srbije. Nemojmo zaboraviti da je 2008. godine odbijeno pristupanje Gruzije i Ukrajine u akcioni plan partnerstva, znači priključenja NATO-a. Tako da je taj jedan fokus bio upravo na način geopolitički da se Amerika uz Britaniju, i moramo reći od 2001. godine, od septembra 11. koji se desio, da je Blairova politika, Busha mlađega i jedan kompletan aparat se usmire na taj neokonzervativizam i završetka sve onoga što se može eksploatisati sa tom NATO ekspanzijom na način dok Srbija, odnosno Rusija ne dođe na te neke okvire ponovo geopolitike. Sada se to promijenilo. Mislim da mi Srbi treba da budemo vrlo racionalni, treba da budemo odmjereni i da se i u Republici Srpskoj, jako je dobro ovo što radimo zajedno predsjednik Dodik sa predsjednikom Vučićem, da se uspostavi taj balans snaga i jedna argumentacija, ne argumentacija sile, nego sila argumenata, i da predstavimo da sve to što ide dalje, da to vodi ka destabilizaciji, da to ne svodi, da ne vodi ka smirivanju. Mislim da smo u jednoj boljoj poziciji nego u tim jednim generalnim, opštim, globalnim situacijama gdje je to bilo, da kažem, jako teško uspostaviti taj balans, jer je Srbija bila devastirana. Poslije 99. godine, 2000. imali smo ovdje promjene, imali smo odvođenje u Hag predsjednika Srbije, imali smo ubistvo predsjednika vlade Đinđića, problem sa formiranjem vlade. Srbija se bavila sama sobom bez ikoga da je imala u svom, da kažem, partnerstvu. Tek je Rusija, od onog poznatog, pričali smo to svojevremeno, minkenskog razgovora na tom forumu, krenula tada. I 2008. godine prvi put Rusija radi intervenciju u Južnoj Oseti van granica Rusije. Tek onda 14. se to dešava sa Ukrajinom. Jedan drugi kompleksan ponovo ambijent, no mislim da mi trebamo biti strpljivi, mudri, racionalni, da imamo puno toga. Nastavit ćemo ovaj razgovor. Hvala.